Šesti Šekspir festival u Srpskom narodnom pozorištu otvorit će 27. juna u 19.30 predstava Richard III u izvođenju Zagrebačkog gradskog dramskog kazališta Gavela i režiji Aleksandra Popovskog. To je Šekspir koji govori o nama, rekla je o predstavi u svojoj kritici Bojana Radović svojevremeno u Večernjem listu. Popovski oko Richarda, dodala je ona, slaže jako ženske uloge kraljice, sve odreda ogrezle u krvavu borbu za tron. Bojana Gregorić-Vejzović kao kraljica Margareta ostvarila je jednu od svojih boljih uloga, a prate je u stopu Dijana Vidušin, Slavica Knežević i Martina Čvek. Prodaja ulaznica za predstavu Richard III već je počela na blagajni Srpskog narodnog pozorišta. Cena u pretprodaji prvih 7 dana iznosi 500 dinara, a od 6. juna redovna cena ulaznice biće 700 dinara.